Assalamu alaikum, gledate vijesti Bir televizije. Državna imovina dodijeljena gradu Doboju. Vlada manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta gradu Doboju prenijela je vlasništvo nad oko 300.000 kvadratnih metara na lokalitetu Putnikovo brdo. Zvanično je to urađeno s ciljem omogućivanja određenih investicija koje Doboj planira, ali i izmještanja kazneno-popravnog zavoda u tom gradu. Međutim, riječ je o vojnoj imovini, nekadašnje JNA, a koja je upisana kao državna. U Bihaću održan seminar Zdravo porodico, stalna podrška ženi i porodici. Na seminaru Zdravo porodico učestvovali su članovi stručnog tima savjetovališta Medžlisa Bihać, koordinatorice i članice odjela za brak i porodicu, te predstavnice institucija i nevladinih organizacija. Muftija Kudić upriličio prijem za sabornike Muftisa Bihaćkog. U prostorijama Muftisa Bihaćkog održan je prijem sabornika Islamske zajednice kod Muftije Bihaćkog Hafiza Mehmeda Efendije Kudića. Pomoć organizacije Pomozi Ba stigla do ljudi u sirijskom Idlibu. Pomoć udruženja Pomozi.ba dio hrani od 7 šlepera koji su u Siriju prebacili posredstvom Turske humanitarne organizacije IHH podijeljena je ljudima u sirijskom Idlibu. Iz Pomozi Ba rekli su da nastavljaju sa podjelom pomoći u područjima pogođenim zemljotresom i u narednom periodu. Kirgistan položen kamen temeljac za džamiju kompleks kapaciteta 20.000 ljudi. U blizini Biškeka, glavnog grada Kirgistana, položen je kamen temeljac za džamiju kompleks kapaciteta 20.000 ljudi. Predsjednik Sadir Japarov, koji je prisustvovao u ceremoniji polaganja kamena temeljca za centar za vjeru, koji će biti izgrađen u selu Ortasaj, rekao je da će džamija imati 2 sprata i da će moći da primi 20.000 ljudi. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.